Nove usluge u lokalnoj zajednici, odgovor na potrebe porodice i osoba sa smetnjama u razvoju. Tema je ovogodišnjih oktobarskih susreta u socijalnoj zaštiti koji se održavaju u Niškoj banji. Benefit cele priče će biti da ćemo moći da vidimo neke usluge, organizaciju, način sprovođenja nekih usluga u nekim drugim sredinama i jednostavno implementirati ukoliko je to moguće u našoj sredini. Sada već ima prostora i razmišljati oko svega toga, uprkos manjku para, razmišljati da se eventualno neko dobro iskustvo, neke druge lokalne samouprave, neke druge institucije preuzme i da možda poboljšamo spektar usluga koje pružamo. Na teritoriji koju pokriva Centar za socijalni rad Sveti Sava u Nišu ima 7.000 korisnika socijalne pomoći, što znači da 7.000 porodica, uglavnom sa više dece, živi na ivici siromaštva. A jedna od specifičnosti Niša i jugoistočne Srbije je to da je region sa najvećom stopom nezaposlenosti. Prenošenje nadležnosti na lokalni nivo, čime bi se više obratila pažnja na specifičnosti populacije u svakom regionu, biće jedan od novih koraka u oblasti socijalne zaštite u narednoj godini u Srbiji. Iz godine u godinu sve više i više toga se prebacuje na grbaču lokalnog budžeta, a to ne prati na isti način transfer sredstava. Tako da mi moramo da nađemo neki kompromis između te dve tendencije, da jednostavno iskoristimo što je god moguće više od republičkih sredstava i da naše lokalna sredstva na najpametniji način troše. Naravno da će se krupne socijalno-političke doktrine kreirati na nivou države, ali će lokalne samouprave imati daleko veću autonomiju da u zavisnosti od specifičnosti građana svoje teritorije organizuju različite usluge, odnosno daju određena prava koja su recimo možda specifična samo za određenu sredinu. Oktobarski susreti u socijalnoj zaštiti u Niškoj banji održavaju se i 18. oktobra i na njima učestvuju stručnjaci iz cele Srbije i regiona, iz Republike Srpske i Bugarske.